Na zasadima krompira pojavile su se plamenjača i povrtna stenica. One dovode do kvrđenja vršnih listova, što pričinjava veliku štetu, rekla je Mira Miljković, savjetodavac za ratarstvo u Poljoprivredno-savjetodavnoj i stručnoj službi u Jagodini. Zaštitari će reći na bazi bifentrina da se tretira u slučaju veće pojave sa tretiranjem od insekata zbog prisustva krompirove zlatice. Obavezna je folijarna prihrana, preporučuje se murtonik 19927 koji se meša sa tretiranjem, jer krompir veoma povoljno reaguje na folijarne tretmane. I sad neka faza ogrtanja krompira, odnosno formiranje banka kao obavezna agrotehnička mera, gde se sa tom agrotehničkom merom vrši prihrana nekih 200-250 kg kalijuma. Znamo da krompir zahteva velike količine đubriva, naravno koje utiču na prinos. Azotno đubrivo je nosioc prinosa, naravno, ali ni slučajno ne preterivati sa količinama azotnog đubriva. Što se navodnjavanja tiče, i službe kažu da se u ovom periodu ne sme dozvoliti zasušivanje zemljišta, jer to negativno utiče na prinos. Optimalna norma navodnjavanja je 75% od poljskog vodnog kapaciteta.